Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u magazin Biznis Ekskluziv. Ja sam Danijela Seferović. Ove sedmice bavimo se temom korporativne odgovornosti. U svijetu se već udomaćila izreka da dobre kompanije prave dobre proizvode, a da one stvarno velike mijenjaju svijet na bolje. I ne samo kompanije, ljude koji su na pozicijama moći i odgovornost prema zajednici navodi da se organizovano angažuju i pomognu da se dobre namjere ostvare. Jedna od institucija koja konkretnim projektima utiče na razvoj zajednice je Clinton globalna inicijativa koju ćemo vam upravo predstaviti. Drugu polovinu 20. vijeka obilježile su dobrotvorne akcije kojima se život ljudi, čija je egzistencija dovedena u pitanje, poboljšavao. Tradicija se nastavila i u 21. vijeku samo u modernijoj formi. Korporativna odgovornost očitava se u pro bono akcijama, a jedna od institucija koja postiče kolektivni angažman je Clinton globalna inicijativa. Nešto više od 100 članova uticalo je na unapređenje uslova života više od 200 miliona ljudi. Predsjednik institucije Bill Clinton osnovao je Clinton globalnu inicijativu s ciljem da se dobre namjere pretvore u konkretne akcije i rezultate. Dok sam se bavio politikom, svi su debatovali o previše pitanja. Šta da preduzmemo, koliko će nam novca biti potrebno? Htio sam da organizujem sastanak sa značajnijom temom, nezavisno od toga šta ćemo da radimo i koliko će nam novca trebati, kako možemo da unaprijedimo napore i proširimo uticaj kako bi naše dobre namjere proizvele promjenu. Clinton globalna inicijativa razlikuje se od ostalih udruženja ili događaja. Umjesto da direktno implementira projekte, ova institucija olakšava međusektorska partnerstva koja sprovode projekte po vlastitom izboru. Da bi se zamišljeni projekti ostvarili, svi članovi se obavezuju da predlažu i sprovode praktična rješenja za globalne probleme kroz razvoj specifičnih i mjerljivih inicijativa. Od 2005. godine saradnja članova ove institucije pozitivno izmijenila živote više od 200 miliona ljudi u 170 zemalja. Više od 1700 akcija je sprovedeno u ukupnoj vrijednosti od 57 milijardi dolara. Ovogodišnja plenarna sjednica Clinton globalne inicijative izazvala je veliku medijsku pažnju. Publicitet pokazuje interesovanje javnosti da značajno podrži filantropske akcije. Lider inicijative Jugoistočne Evrope, koja naše građane najviše interesuje, je predsjednik Atlas grupe Duško Knežević. Veliki godišnji sastanak Clinton globalne inicijative bit će održan od 21. do 23. septembra u Njujorku. Fokus će biti prava djevojčica i žena, jačanje ljudskih potencijala, unapređenje tržišnih rješenja i tehnologija. U uvodnom dijelu emisije imali ste priliku da upoznate Clintonovu globalnu inicijativu gdje se za bolje uslove života zajedno angažuju političari, kompanije i civilni sektor. Nešto više od 100 njenih članova, među kojima i odnedavno i Atlas grupa, uticalo je na unapređenje uslova života više od 200 miliona ljudi. Mi vam ekskluzivno donosimo intervju sa izvršnim direktorom ove organizacije, Robertom Harrisonom, sa kojim je u Njujorku razgovarala program menadžer Atlas televizije Meliha Ramusović. Harrison objašnjava zašto su najuticajniji ljudi svijeta odlučili da se udruže u borbi za opštu dobrobit, kakvo dobro korporacije mogu donijeti lokalnoj zajednici, kao i o Billu Clintonu, čiji je bliski saradnik. Misija Clinton globalne inicijative jeste da okupi lidere iz različitih društvenih sfera, iz različitih zemalja, da zajedničkim naporima rade na rješavanju globalnih problema. Kakve promjene mogu proizvesti udruženi političari, privrednici i predstavnici neprofitnih organizacija? Well, that's exactly the question that President Clinton asked 5 years ago when he started the Clinton Global Initiative, or CGI as we call it. To je upravo pitanje koje je predsjednik Clinton postavio prije 5 godina kada je osnovao Clinton Global Initiative ili kako je mi zovemo CGI. On je želio da udruži civilno društvo, vladu i privatni sektor i zato je prije 5 godina sazvao šefove najvećih svjetskih korporacija, bivše i sadašnje šefove država, vođe velikih fondacija, filantrope, slavne ličnosti, čiju slavu koristimo za više ciljeve. Dakle, okupio je najuticajnije ljude na svijetu i pozvao ih da djeluju protiv globalnih
globalnih izazova za koje je smatrao da predstavljaju najveći problem, a to su obrazovanje, klimatske promjene, siromaštvo i zdravlje. Danas, nakon 5 godina rada, naše članice su pokrenule preko 7000 akcija u ovim oblastima čija vrijednost prevazilazi 57 milijardi dolara. Trenutno smo aktivni u 117 zemalja, a dobrobit od našeg rada osjeća 220 miliona ljudi. Da li postoje neke prepreke u dostizanju cilja koji ste sebi zadali? Naše članice su se sretale sa dvije vrste prepreka. Jedna je ta da ne znaju koji je najbolji način da se pristupi problemu, što u praksi najbolje djeluje i kako se najlakše dolazi do rezultata. Mi im tu možemo pomoći s obzirom da imamo 7000 inicijativa u realizaciji. Od naših članica tražimo da nam dostavljaju izvještaje o napretku, tako da znamo šta dobro funkcioniše, a šta ne, i možemo da im pomognemo u planiranju akcija. Drugi problem je to što mnoge naše članice imaju sjajne ideje, ali nemaju sredstva potrebna za implementaciju. Zato mi spajamo ljude koji imaju ideje i ljude koji imaju sredstva da ih sprovedu u djelo.